Bosna i Hercegovina dobila status kandidata međunarodno. Za taj status su glasali svi u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine još proljetos, pa i zastupnici iz Republike Srpske, tako da mi je kratko teško shvatiti, često mi je teško shvatiti šta mislim Milorad Dodik. To se razgovaramo i to se razumijemo, neke stvari da se ne razumijemo, pa mi nije jasno što znači kada jedan dan govori na jedan način, a drugi dan svi zastupnici iz Republike Srpske dignu ruku za evropski proces Bosne i Hercegovine, ne Republike Srpske. Tu stvari dobar znak.